Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Moje ime je Dušan i kao što ste zaključili po naslovu ovog snimka, danas ću se osvrnuti na najnovije vesti kada govorimo najprije o domaćem fudbalu, dakle Partizan i Crvena zvezda, potom reprezentacija Srbije, odnosno reprezentativci, neki njihovi potencijalni transferi i na kraju ću se osvrnuti na međunarodni fudbal i potencijalne transfere i oni naravno koji su završeni u prethodnom periodu. Video će najverovatnije izaći večeras, tačnije u ponedjeljak uveče, trebalo je pre podne, ali jednostavno nisam uspio da stignem, tako da nadam se da će nova epizoda iz ove kategorije videa biti u četvrtak objavljena u prepodnevnim časovima. Uglavnom, da ne dužim puno, nakon intra vas očekuju sve vesti. Prvo ćemo se osvrnuti na ekipu Partizana u kojoj je bilo mnoštvo odlazaka u ovom letnjem prelaznom roku, odnosno početkom samog prelaznog roka uoči starta priprema. Vidite na ekranu trenutno koji su sve igrači napustili klub. Što se tiče ipak Bojana Ostojića i Milana Smiljanića, oni bi na neki način mogli ostati u Partizanu. Ostojić bi bio prekomandovan naime u Teleoptik gdje bi imao ulogu trenera, dok bi isti slučaj bio i sa Smiljanićem, međutim i dalje nije jasno da li je on doneo odluku da završava svoju fudbalsku karijeru ili ne. Još Partizan bi mogla napustiti dva fudbalera, naime za Marka Milovanovića se interesuje Atalanta koja je spremna platiti Partizanu 6 milijuna evra. Spominjala se Borussia Dortmund u kontekstu sa crno-belim napadačem, dok Nemanja Jović je interesantan najprije Fiorentini, dok ga pomno prate Valencija i Olympiakos. Kad smo kod Jovića, on je uz Filipa Stevanovića nominovan za nagradu Zlatni dečko koja se dodeljuje fudbalerima koji su najbolji ispod 21 godine. Kad govorimo o dolascima u Partizan, dva fudbalera su stigla za sada. Najprije govorimo o Zlatanu Šehoviću, 21-godišnji levi bek, došao iz Makabi Netanje za 350.000 funti prošle sedmice i znamo već da je on stupao za Partizan i da je napustio crno-bele pre 2,5 godine zime 2020. Što se tiče Aleksandra Filipovića, u pitanju fudbaler koji može igrati na tri pozicije u defanzivnoj liniji, odnosno desno kao desni bek, centralni bek i levi bek, stigao je iz Bate Borisova za cifru od 100.000 evra. S obzirom da mu ističe ugovor sa tim klubom, odnosno isticao mu je na kraju ove godine. On je inače debitovao u seniorskom fudbalu u dresu ekipe Jagodine, potom je nastupao za Voždovac odakle je prešao u ekipu Bate Borisova. Interesantno, ovaj fudbaler je bio šampion sa selekcijom Srbije ispod 19 godina i to one čuvene 2013. godine. Kao potencijalna pojačanja crno-belih prethodnih dana pominjali su se sljedeći fudbaleri. Najprije Lazar Rosić, štoper koji će Morirense napustiti posle 3 godine jer mu ističe ugovor ovog leta, ali on je izjavio da navijač Crvene zvezde i da nikako ne bi prešao u Partizan. Potom Aleksandar Radovanović, također defanzivac koji ima još 2 godine ugovora sa Kortrajkom, prošle godine je obnovio saradnju s ovim klubom, čiji je standardni član startne postave, bivši fudbaler inače Vojvodine, OFK Beograda i Spartaka. Treće ime Svetozar Marković, koji je tužio Olympiakos zbog mobinga, čeka se ishod svega toga pa da ga Partizan dovede na obostrano zadovoljstvo s obzirom da u tome nije uspeo, setimo se Zimus, iako Sveta nije imao baš neku zavidnu minutažu u Olympiakosu. Fudbaleri Partizana inače predvođeni novim trenerom Ilijom Stolicom krenuli su u slovenački put, odnosno već su stigli da odrade taj drugi deo priprema za novu sezonu. Do 2. jula će se boraviti u Sloveniji i što se tiče pripremnih mečeva, 24. juna Partizan će igrati protiv Kluža, a 4 dana kasnije protiv Spartaka iz Trnave. Kada govorimo o Crvenoj zvezdi, tu je bilo nekih transfer dešavanja. Srđan Babić je napustio klub za 1,1 milijon evra prešavši u Almeriju. Još jedan defanzivac, Milan Gajić, prešao je u ekipu CSKA bez obeštećenja s obzirom da mu je istekao ugovor sa Crvenom zvezdom koji je Gajić odlučio da ne produži. Kad govorimo o Marku Gobeliću, on je sa druge strane
Potpisao dvogodišnji ugovor sa Crvenom zvezdom i ostaće u tom klubu do leta 2024. godine. Mladi štoper Crvene zvezde Andrej Đurić igraće sljedeće sezone na pozajmici u slovenačkim Domžalama. Međutim, sa novim saigračima će tek imati priliku da se upozna po završetku evropskog prvenstva za omladince, gdje je Srbija inače juče u prvom kolu grupne faze odigrala nerešeno, odnosno 2-2 sa reprezentacijom Izraela. Na pozajmicu, što se tiče Crvene zvezde, odlazi i Ilija Babić, a krilni napadač debitovaće u elitnom rangu srpskog fudbala u dresu Mladosti GAT. Ofanzivni vezista Mihajlo Milosavić prešao je u TSC iz Crvene zvezde s obzirom na veliku konkurenciju, kako se navodi, a ovo je najbolji strelac omladinske lige prošle sezone što se tiče Crvene zvezde. Karijeru nastavlja u Bačkoj Topoli na transferu koji je bez obeštećenja faktički. Što se tiče Filipa Falka, on će najverovatnije napustiti klub, kako je potvrdio Mitar Mrkjala. Već je u Italiji Falko i želeo bi tu da nastavi karijeru. El Fardu Ben III prelazni rok je za redom interesantan klubovima iz Saudijske Arabije koji mu nude dvogodišnji ugovor. Ovaj put se u kontekstu sa Benom spominje Al Fetih. Kako se izveštava, Benu nije problem manje minutaže od Crvene zvezde. Izjavio je nedavno da bi voleo da posle završene karijere ostane sa porodicom da živi u Beogradu. Ben uskoro puni 34 godine, pa na njemu je konačno odluka. Što se tiče dolazaka u Crvenu zvezdu, King Skangva je već stigao u Beograd i dočekao ga je tu Luka Jović. Krilni fudbaler Genta Osman Bukari stići će u Crvenu zvezdu za 2 miliona evra i uz procente od dalje prodaje. Bit će potpis trogodišnjeg ugovora, a Bukari će imati pola miliona evra godišnju platu u Crvenoj zvezdi. Makar prema izveštajima medija, sutra će u Beograd stići Osman Bukari. Pominjao se i centar for Sočija Mateo Kasijera, koji je sa 14 pogodaka na 22 utakmice bio drugi strelac ruske premijer lige za prošlu sezonu. Zvezda je nudila milion evra, ali Zenit i Sankt Peterburga godišnju platu od 2 miliona evra, što, kako se navodi crveno-beli, ipak ne mogu priuštiti. Posle odlaska Nemanja Miloševića iz stručnog štaba Crvene zvezde, pomoćnik će biti doskorašnji trener Radničkog iz Kragujevca, u pitanju je Vladimir Radenković. To mu je ujedno bio jedini angažman kao glavnog trenera, a bio je i pomoćnik Mladenu Krstajiću u Izraelu, u Makabiju u drugom delu ove sezone. Crvena zvezda je inače savladala jedinstvo puteve rezultatom 2-1 na meču pripremnom na Zlatiboru, a pobedonosni gol postigao je Slavoljub Srnić. Pripremni drugi deo će biti odrađen u blizini Kranja, što je bila baza selekcije Slovenije, a Crvena zvezda će odigrati tri utakmice tu, najprije protiv Brava 24. potom Domžala 27. juna i Kopera 30. Posljednji pripremni meč, makar što se tiče trenutnog plana, trebalo bi da se odigra u Sočiju 3. jula protiv ekipe Zenita. Što se tiče transfera reprezentativaca Srbije, Predrag Rajković ulazi u posljednju godinu ugovora sa Remsom i on će biti prodat ako bude došla neka ponuda koja zadovoljava i klub i fudbalera. U prethodnom periodu se pominjalo da bi Rajković mogao nastaviti karijeru u italijanskoj seriji A. Ovaj momak inače došao u Rems iz Maccabi Tel Aviva leta 2019. godine za 5 miliona evra. Pa bi ovo bila potencijalno posljednja šansa, realno gledano, da Rems vrati uloženi novac. 21-godišnji fudbaler Fiorentine Ivan Ilić interesantan je nekoliko klubova. U vezu sa njim se dovode Atletico Madrid, Sevilla, Lazio, Atalanta, Borussia Dortmund i Olympic Liona, zaista opširan spisak, a Verona očekuje da za njega inkasira minimum 25 miliona evra. Marko Lazetić, znamo da je osvojio seriju A sa ekipom Milana, debitovao je u kupu protiv Intera, igrao za mladi tim, a sada bi mogao doći na pozajmicu bez prava otkupa u Kaljari pod uslovom da bude imao značajnu minutažu. Marko Grujić, vezista Porta, interesantan je Fulamu koji je spreman za njega da izdvoji 18 miliona evra. Grujić je prošle sezone odigrao 36 utakmice za Porto gdje je postigao 1 i namjestio 2 gola, a pre toga je igrao na Dragao naravno kao pozemljeni igrač Liverpoola. Fiorentina je u direktnim pregovorima sa Real Madridom oko dovođenja Luke Jovića na ime pozajmice. Viola zahtjeva da mu Real plaće deo plate, a jasno je da je Jović otvoren za selekciju, no sada je na dva kluba da se dogovore oko financijskih uslova. Nemanja Matić je prešao u ekipu Rome iz Manchester Uniteda nakon isteka ugovora sa Crvenim đavolima, dakle bez otvrte transfer.
Jednogodišnji ugovor je potpisao Matić sa Vučicom, a noseći broj 21 u Rimu, te će na taj način treći put sarađivati sa Joseom Mourinhom, s obzirom da mu je Portugalac bio trener prethodno u Chelsea-u i ekipi Manchester United upravo. Aleksandar Kolarov, 36-godišnji levi bek, završio je svoju profesionalnu fudbalsku karijeru. Ovaj fudbaler je najpre debitovao u seniorskom fudbalu za ekipu Čukaričkog, nakon čega je sledio period od sezone provedene u OFK Beogradu. Od 2007. do 2010. igrao je za Lazio Kolarov, a posle toga možda i najuspešniji period karijere, kada je nastupao za Manchester City 7 godina. 3 godine je proveo u gradskom rivalu Lazio, odnosno Romi, za koju je nastupio u tačno 100 navrata, a u posljednje 2 godine nosio je dres milanskog Intera. Što se tiče nacionalnog tima, Kolarov je najprije nastupao za mlađu selekciju Srbije, za koju je postigao 1 gol na 11 mečeva, a dres Orlova je nosio u 94 utakmice, te postigao 11 pogodaka. Kad govorimo o transferima ostalim koji su se dogodili u prethodnom periodu, neću puno dužiti, pošto zaista ima previše dešavanja. Znači, Darwin Nunez se pridružio ekipi Liverpoola iz Benfike, Sadio Mane će pojačati minhenski Bayern, Ives Bissouma, vezista Brightona, preći će u ekipu Tottenhema, Arsenal je uspeo da dovede ofanzivnu vezistu Porta, u pitanju je Fabio Vieira za 35 miliona evra, Porto je ostao bez još jednog važnog fudbalera, s obzirom da Vitinha prelazi u Paris Saint-Germain, također jedan od veznih igrača, za 40 miliona evra. Dani Alves i Marcelo su napustili svoje klubove, Tchouaméni i Haaland su predstavljeni u Real Madridu, odnosno Manchester City, kao i Gravenberg u Bayernu. Romain Saiss je posle 6 godina napustio Wolverhampton i igraće u Bešiktašu, s obzirom da je stigao u taj klub bez odštete. Mohamed Ali Cho, mladi napadač rođen 2004. godine, prešao je iz Anžea u Real Sociedad za 12 miliona evra. Mark Roka pojačao je Leeds za 12 miliona evra također iz Bayerna. Scott Carson bit će još godinu dana u Manchester City, naravno govorimo o iskusnom čuvaru mreže, dok je također Vinicius Junior produžio ugovor, naravno sa Real Madridom. Joslan Guvernek neće biti trener Lila naredne sezone, a na tom mjestu će najvjerovatnije biti Paulo Fonseca. Nedžef Agger iz Rena prešao je u West Ham. U pitanju je 26-godišnji defanzivac marokanskog porekla koji će potpisati, odnosno koji je već potpisao ugovor na 5 godina sa West Hamom, a transfer je vrijedan 35 miliona evra. Pablo Torre, mladi igrač, 19 godina, potpisao je 4-godišnji ugovor za Barcelonu, prešao je iz Racinga, igra na poziciji ofanzivnog veziste i transfer je vrijedan 5 miliona evra, a sama svota novca može iznositi čak 20 u, naravno, na ime bonusa. Calvin Ramsey, desni bek 18-godišnji, prešao je iz Aberdina u Liverpool za svotu od 5 miliona evra. Eddie Nketiah je produžio ugovor sa Arsenalom do 2027. godine, dok je Ismail Garbi, ofanzivni vezista 18-godišnji, potpisao prvi profesionalni ugovor sa Paris Saint-Germainom, koji će ga vezati sa ovim klubom do 2025. godine. To je bilo sve kada govorimo o ovom videu, zaista sam preko nekih stvari pretečao jer ima previše ovih vesti, ali kažem, sve će biti bolje u četvrtak kada će biti manje vesti, ali ćemo moći više da se pozabavimo nekim stvarima. Uglavnom, nadam se da vam se svidio ovaj klip, ukoliko je tako, svakako ostavite like i pretplatite se na moj kanal. Hvala na gledanju, pišite utiske o ovim vestima i da li vam se sviđa uopšte ovaj koncept i format videa koji bi trebalo da bude zastupljen na kanalu u narednih, pa otprilike mjesec dana, možda i više, do utakmica večitih rivala u okviru, naravno, kvalifikacija za evropska takmičenja. Analiziraju šta da svaku ekipu, očekuju vas tada i streamovi, ali do tada kada nema nekih fudbalskih dešavanja, ovo će biti primaran sadržaj na YouTube kanalu Fudbalski zaljubljenik. Imate u opisu ovog video snimka prvi link, dakle, za donacije, gdje možete na taj način financijski eventualno podržati kanal, sve naravno na dobrovoljnoj bazi. I stranica Facebook Život je Partizan se zove, ja je vodim, pa eto, možete je pratiti i biti u dešavanjima sa klubom iz Humske pre nego što izađu ovi videi.